Ja sam Marina Gagić iz sela Mađera kod Ražnja. Na Ognjenu Mariju 30. jula održava se 7. manifestacija Dani Kupina. Dobrodošli. Kabinet ministra bez portfelja, zaduženog za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća, raspisao je javni konkurs za realizaciju programa podrške sprovođenju mera ravnomernog regionalnog razvoja kroz učešće države u ekonomsko-finansijskim podsticajima za zemljoradničke i poljoprivredne zadruge na teritoriji Srbije. Posebna pažnja u dodeli sredstva biće usmerena prema Nišavskom, Topličkom, Jablaničkom, Pčinjskom i Pirotskom upravnom okrugu. Na ovaj konkurs mogu se javiti novoformirane i stare zadruge, kao i zemljoradničke i poljoprivredne zadruge koje su upisane kao složene zadruge. Maksimalni iznos bespovratnih podsticaja za novoformiranu zadrugu iznosi 7,5 miliona dinara, za staru 15, a za složenu 60 miliona dinara. Za novoformirane i stare zadruge konkurs traje do 15. avgusta, a za složene do 1. septembra. Skupština Srbije usvojila je zakon o robnim berzama, koji donosi osnove za razvoj robno-berzanskog tržišta. Nepostojanje zakonske regulative onemogućavalo je razvoj robne berze i robno-berzanskog tržišta, što je sada nakon nekoliko neuspelih pokušaja donošenja zakona otklonjeno. Sada se otvara put razvoja berze i ovaj zakon će omogućiti kvalitetan poslovni ambijent za sve učesnike na robno-berzanskom tržištu, navodi se u saopštenju produktne berze. Ključna novina je garantovanje svih berzanskih transakcija koje će biti zaključene posredstvom robne berze. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika proglasila je iznajmljivanje Beogradske industrije piva BIP neuspešnim. Razlog je taj što se ni jedna firma nije javila na oglas, odnosno nije uplatila depozit do 15. jula, što je bio uslov za učešće. Odbor poverilaca pivare saglasio se da stečajni upravnik nastavi proizvodnju samostalno i ovog trenutka je angažovano 127 bivših radnika. Inače, makedonski biznismen, vlasnik tamošnje poznate vinarije, je posle dve godine odustao od iznajmljivanja kapaciteta. On je nedavno izjavio da su verovali u mogućnost razvoja jedne od najvećih pivara u regionu i sa entuzijazmom krenuli u njenu obnovu pre dve godine, ali da nema mogućnosti za uspeh. Nakon održanog drugog kruga javnih nadmetanja u opštini Nova Varoš za agroekonomsku 2019-2020. Godinu, šest lica će zakupiti 200 hektara poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na period od 10 godina, što je rekord u ovoj opštini, saopšteno iz Uprave za poljoprivredno zemljište. U agroekonomskoj 2018-2019. Godini izdato je svega 80 hektara poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, tako da će ukupna površina državnog poljoprivrednog zemljišta u višegodišnjem zakupu biti povećana na 280 hektara, što predstavlja značajan skok u odnosu na prethodni period. Naime, u agroekonomskoj 2017-2018. Godini u zakupu je bilo svega 50 hektara, a godinu dana ranije znatno manje, samo 9 hektara. Kupina u Srbiji ima pogodno tlo za proizvodnju i razvoj i po važnosti jagodičastog voća nalazi se na trećem mestu u našoj zemlji. Ipak, procenjuje se da će rod ovog voća ove godine biti manji u odnosu na prethodne zbog toga što je mnogo zasada napušteno. Povećanje otkupne cene znatno je uticalo na poboljšanje situacije u proizvodnji kupine, ocenjuju stručnjaci. Kako je objašnjeno, mnogi proizvođači su u prethodnom periodu odustali od proizvodnje kupine jer je cena na tržištu bila nestimulativna za njih. Ove godine cene su jako dobre, a budući da je godina u pojedinim proizvodnim regionima bila povoljna za kupinu, možemo reći da će proizvođači, ako ostanu sadašnje cene, biti jako zadovoljni. Drugi sajam i konferencija visokokvalitetne hrane u jugoistočnoj Evropi, Belgrade Food Show, ove godine će se održati 10. i 11. oktobra u Bel Expo centru u Beogradu. Događaj organizuje Asocijacija za promociju srpske hrane sa tendencijom da Srbiju uvrsti među lidere u industriji hrane i pića u jugoistočnoj Evropi uz podršku USAID projekta za konkurentnu privredu. Organizator manifestacije pozvao je sve zainteresovane proizvođače da se prijave putem sajta i obezbede svoje prisustvo na sajmu. Izlagači će imati prilike da predstave svoje proizvode, podele iskustva sa ostalim proizvođačima,
kao i da se sretnu sa potencijalnim domaćim i međunarodnim kupcima i distributerima. Manifestacija Dani Kupine biće održana 30. jula po osmi put u Ražnju. Tradicionalno i ove godine prisutni će obići jedan od najboljih zasada kupina u ovom kraju, tačnije zasad u Mađeru. Manifestacija će biti otvorena u 11 sati i 30 minuta, a na otvaranju će se obratiti predsjednik opštine Ražanj Dobrica Stojković. U 12 časova počeće predavanje o aktuelnim temama iz oblasti voćarstva, koje će održati profesor dr. Gorica Cvijanović na temu primjena bioloških preparata u proizvodnji zdravstveno bezbednog voća, važan uslov za preradu i plasman. Zatim profesor dr. Drago Cvijanović na temu ruralni turizam u funkciji razvoja ruralnog područja sa posebnim akcentom na organizaciju i specijalizaciju poljoprivredne proizvodnje, kao i Ivana Popović na temu pokretanje i razvoj brenda džemara, ulazak u proces organske proizvodnje i primjena novog zakona o mogućnosti prodaje na kućnom pragu. U sklopu manifestacije Dani Kupine bit će održana izložba poljoprivredne mehanizacije na kojoj će se predstaviti izlagači iz Boljevca, Kruševca, Prokuplja, Kragujevca, Aleksinca i Krežbinaca, a predstavit će se i prerađivači voća, predstavnici banaka i osiguravajućih kuća, kao i proizvođači pesticida. Manifestaciju organizuje Udruženje voćara i vinogradara Ražanj uz pokroviteljstvo lokalne samouprave. Medijski sponzor osme manifestacije Dani Kupine je emisija o poljoprivredi Agrojug. Jula u Ražnju će biti održana manifestacija Dani Kupine. Manifestacija se tradicionalno održava na pravoslavni praznik Ognjenu Mariju, a ove godine biće održana po sedmi put i okupit će goste iz cele Srbije, kao i eminentne stručnjake. Manifestaciju organizuje Udruženje voćara i vinogradara, a pokrovitelj je opština Ražanj. Zamenik predsjednika opštine Dragiša Todorović kaže da će i ove godine u okviru manifestacije obići zasade kupina. Po prijemu gostiju organizujemo odlazak na jedan od zasada kupina. Ove godine smo se odlučili da to bude zasad Darka Pejića u Mađaru. To je jedan naš vrlo ozbiljan proizvođač, ima preko hektar kupine Loch Ness savremene i mislim da je to prilika da vidimo kako on to radi. Prema našim saznanjima, to je jedna od najboljih kupinara na našoj teritoriji. Po obilasku vraćamo se nazad, vršimo u međuvremenu, možemo da svi posetioci mogu da posete naš izložbeni prostor. Ove godine predavanja koja će biti održana na Danima Kupine razlikovat će se od predavanja prethodnih godina, a bit će posvećena prezentaciji prerade voća. A to znači da na neki način obezbedimo da se naše domaćice upoznaju sa mogućom tehnologijom, pre svega sa načinom kako se voće priprema, zatim da se upoznamo i sa načinom i organizacijom na koji način individualna gazdinstva treba da se organizuju, kako mogu da svoje proizvode plasiraju, pri čemu ćemo tu govoriti malo i o ruralnom turizmu, o ruralnom razvoju itd. Ono što posebno hoću da naglasim i da pozovem naše domaćice, nama će u goste biti Ivana iz opštine Krupanj, koja je jedna od vrlo uspešnih mladih preduzetnika, koja je uspela na sličnom prostoru u opštini Krupanj, koja je po nekim pokazateljima slična i opštini Ražanj, da napravi brend takozvana džemara i da praktično plasiraju svoje proizvode ne samo u Srbiji, nego i van. Gosti manifestacije biće profesor dr. Drago Cvijanović kao i profesor dr. Olgica Cvijanović, koji će govoriti o ruralnom turizmu, finalnoj proizvodnji i plasmanu proizvoda. Možemo da se pohvalimo da imamo dva dekana, Olgicu Cvijanović i Draga Cvijanović, naši poznati i znameniti profesori, jedan i drugi, kao što sam rekao, su dekani. Olgica će nam pričati o tome kako i na koji način da zaštitimo voće,
da bi u kasnoj preradi ono praktično moglo da se računa da je praktično kao organski, na organski način proizvedeno, a Drago Cvijanović nam je ovde da nam predoči ruralni turizam, da nam predoči kako i na koji način treba organizovati jedno seosko domaćinstvo, da upravo se organizuje, da može da proizvodi, da može da plasira te svoje proizvode, a što je normalno najbolje baš upravo preko ruralnog turizma. Todorović je, pored gostiju na manifestaciji Dani Kupine, najavio izložbu proizvoda od voća kao i izložbu mehanizacije i istakao da će brojni posetioci moći da saznaju kako da se na individualnim gazdinstvima organizuje organska proizvodnja i plasman proizvoda. Agroturizam je boravak turista na seoskom domaćinstvu radi odmora, rekreacije ili bolje rečeno doživljaja seoskog ambijenta. Agroturizmom se mogu baviti poljoprivrednici, fizička lica i pravni subjekti koji su vlasnici ili raspolažu poljoprivrednim zemljištem na kojem obavljaju poljoprivrednu delatnost, a istovremeno su registrovani ili u postupku registracije za ugostiteljsko-turističku delatnost. Osnovno pravilo kod bavljenja agroturizmom jeste da glavnu delatnost poljoprivrednog gazdinstva čini poljoprivredna proizvodnja, dok je ugostiteljsko-turistička delatnost sporedna, odnosno dodatna aktivnost. Uprkos velikim naporima države i resornog ministarstva da ovu delatnost pokrene sa mrtve tačke, neophodno je uključivanje stručnjaka iz ove oblasti, a pre svega agronoma, agroekonomista i turističkih radnika. Bez konkretnih predloga i rešenja, pojedinačni državni podsticaji nisu dovoljni sami po sebi da ubrzaju realizaciju ovog projekta. Predlažemo da se u svakom ruralnom području izabere ili mapira jedno selo, sprovede kupovina jednog napuštenog domaćinstva i izvrši adaptacija sa ciljem formiranja etnokompleksa sa različitim, ali karakterističnim i autentičnim motivima za područja na kome se nalazi. Time će biti povećana verovatnoća da stanovnici tog sela ili okolnih sela imaju veću korist od agroturista i slučajnih posetilaca tokom cele godine nego od jednokratne godišnje podrške. Da li će ovakav postupak delovati stimulativno na ostale meštane sela ili okoline, ostaje da se uverimo sami, ali jedno je sigurno, vratit ćemo ljude u ta područja.